Dakle, pozdrav svima, hvala, izvinite na što ste morali da izdvojite vrijeme u ovim popodnevnim časovima, ali mislim da je tema važna. Dakle, znate i sami da se radi o mišljenju Venecijanske komisije, ja ću ga pokazati, ovo je zadnja verzija koja nije bila u medijima, samo da bude jasno, a reći ću vam i zašto, vrlo jednostavno, evo ga sa potpisom predsjednika Venecijanske komisije, ova zadnja verzija, lako je da vidite jednu razliku, nije ona suštinska, ali ću da kažem da ono što je do sad bilo, nije bila zadnja verzija, ova ima u svojim konkluženima, kad se pogleda na zaključke, ima 75 stavova, ono što se bilo u medijima imalo je 74, ne mislim da to nešto značajno mijenja, ali samo da budemo jasni da do sada ove verzije zadnje nije bilo i da smo u dogovoru sa Venecijanskom komisijom uz jednu veliku zahvalnost koju duguje i vlada Crne Gore i kabinet potpredsjednika vlade na jednoj vrlo intenzivnoj komunikaciji želimo da kažemo da smo mi ispoštovali dogovor da javno ne nastupimo dok upravo ova zadnja oficijalna verzija ne bude objavljena. Ona će, možda je već u ovim trenucima objavljena njihovom sajtu, ali ako nije, bit će sigurno u nekim narednim minutima. Dobili smo mišljenje Venecijanske komisije, ja mislim da se saga oko tužilačkih zakona završila. Mislim da su svi imali očekivanja da će da dođe negativno mišljenje. Negativno mišljenje Venecijanske komisije nije došlo. Dakle, da se ne bi bavio svim članovima, odmah ću reći suštinu priče. U stavu 61 Venecijanska komisija pozdravlja konstruktivan pristup vlasti Crne Gore i spremnost na dijalog. U stavu 62 pozdravljaju konsultacije sa ključnim zainteresovanim stranama i civilnim sektorom uz naravno konstataciju koja je za nas potpuno prihvatljiva da je ta javna konsultacija, rasprava ili kako god je nazvali mogla da bude možda i nešto duže. U stavu 63 konstatuje se glavna stvar. Revidirani nacrt predstavlja značajan napredak i adresirano je sve u potpunosti ili djelimično. Dakle, mislim da je stav 63 stavio tačku na zakon o državnom tužilaštvu. Significant progress može da se pročita i na engleskom jeziku, ali to je značajni napredak u ono što je do sada bio slučaj. Kad je riječ o stavu 64, oni su pozdravili ključne preporuke u potpunosti koje su uzete u obzir, odustajanje od izmjena zakona o specijalnom državnom tužilaštvu. Ima i ono što je djelimično usvojeno, što nije u potpunosti, a to je da je neophodno osigurati depolitizaciju tužilačkog savjeta. Kao prelazno rješenje može se prihvatiti prosta većina ako je uparena sa zaštitnim mjerenjima. Zaštitna mjerenja koja smo mi predstavili jesu u tome da se pet pravnika, pet ljudi koji se biraju, pet članova koji se biraju iz redova pravnika, da jedan od njih bude biran kao član nevladinih organizacija, odnosno na predlog nevladinih organizacija. E sada, u stavu 66, pošto neki mediji vole samo da završe čitanje tamo gdje im odgovara, u stavu 66 oni obrazlažu detaljnije malo i kažu šta je stvaranje sigurnosne distance, odnosno šta je to, kako bi moglo da se nađe modalitet da zaista ovo ne bude politizovano i daju neke predloge od kojih je jedan da se član iz redova NVO-a bira na posebnoj listi u odnosu na 4 ugledna pravnika. U mojim konsultacijama sa parlamentarnom većinom, a nećete zamjeriti, nisam stigao u kratkom vremenskom periodu da se čujem sa svima, to je prihvatljivo i nem je nikakve prepreke da tako rješenje bude u završnom predlogu, odnosno u završnom tekstu zakona koji će se glasati u Skupštini Crne Gore. Dakle, da 4 biramo sa liste uglednih pravnika, a da predstavnik NVO-a koji ide na predlog NVO-a bude zasebno biran u državnom parlamentu, a ne tako reći u paketu sa ovim drugim uglednim pravnicima. Nikakav problem, obavještena Venecijanska komisija i kad dođem do kraja navešću šta je Venecijanska komisija uputila kao nešto što je za nas prihvatljivo. U stavu 68 komisija ohrabruje crnogorske vlasti da nastavi sa razmišljanjem u pravcu smanjenja depolitizacije. Po mišljenju komisije tu su dva predloga i oni kažu kako bi dodatno moglo da se ojača rizik od te depolitizacije, odnosno kako ne bi ušli u fazu
politizacije, a kako depolitizovati tužilaštvo ostaje velika enigma i za mnogo veće države i mnogo ozbiljnije demokratije nego što je Crna Gora, ali mi sa takvim stavom zaista nemamo nikakav, apsolutno nikakav problem. Kriterijum za nepodobnost odmah primijeniti na sve članove savjeta, to je stav 70, prestanak mandata članova tužilačkog savjeta, već se pojavilo u medijima, tačno je, oni ne smatraju da je opravdano da svima prestane mandat, međutim, ako čitate mišljenja, svi ćete moći da dobijete fotokopiju što se mene tiče odmah nakon ove preskonferencije, ako čitate naredni član, oni obrazlažu o čemu se i tu radi. Oni kažu da možda, pošto se uvode novi kriterijumi, da možda ne bude odnos na sve članove, nego na samo one koje ne ispunjavaju kriterijume. Tako da ni oni nisu protivnici toga da se neki članovi tužilačkog savjeta odmah promijene usled neispunjavanja novih kriterijuma. To je jedna varijanta što se mene tiče, ako je to prihvatljivo za državni parlament, ništa sporno nema ni u tome. Kad je riječ o mandatu, objašnjeno je Venecijanskoj komisiji. I to je glavna stvar. Ljudi koji su u tužilačkom savjetu nisu na početak svog mandata, nego na kraju svog mandata. U samom mišljenju Venecijanske komisije stoji da njihov mandat ističe 22. januara 2021. godine. U odgovoru koje je slao kabinet potpredsjednika stoji sljedeće. Da je ta informacija tačna, ali da bi usvajanjem ovih zakonskih rješenja i sa periodom koji je naveden u predlogu zakona i sa novim odabirom koji bi trajao najmanje 60 dana od dana donošenja zakona, faktički mi došli u septembar mjesec i njihov mandat bi se smanjio svega 4 mjeseca ili 4,5 mjeseci. U članu 74 koji nećete pronaći u medijima jer ga nije bilo, oni jasno navode da je kabinet potpredsjednika poslao mogućnost da se i to riješi na način što će oni imati kompenzaciju finansijsku za ta 4 mjeseca ukoliko im je smanjen mandat, ako to njima predstavlja neku satisfakciju. Dakle, ako zaista dođemo do zakonskog rješenja i ljudi 4 mjeseca, da ne bude da su na početak mandata i da se sa time ne manipuliše, da im je mandat počeo juče i da je trebao da im traje 4 godine, nego da su na samom kraju mandata, i pošto mijenjamo zakonska rješenja, ako je mjera kompromisa da se finansijski obeštete za ta 4 ili 5 mjeseci koliko im se mandat smanjuje, mi smo apsolutno otvoreni da i to ostane kao mogućnost i da se to tumači kao njihovo stečeno pravo na nadoknadu danom kada su dobili mandat u tužilačkom savjetu. Mislim da je i ta stvar poštena, da li će biti prihvatljiva za članove tužilačkog savjeta, ne znam, ali u svakom slučaju mislim da je i ta dilema rješena. Jedna stvar koja je također ostala sporna jeste da li treba tužioca, vrhovnog državnog tužioca i specijalnog državnog tužioca, da li treba parlament da ima mogućnost da se poziva po određenim slučajima, oni to nazivaju special cases. Njima je to neprihvatljivo iz razloga što ne bi voljeli da svaki dan, na primjer, tužioci ili kako koji poslanik procijeni da mu je neki slučaj značajan, da ima mogućnost da ga pozove. Vjerujte, u konsultacijama sa parlamentarnom većinom i to je prihvatljivo da se i ta mala korekcija, po meni tehnikalija, ništa tu krucijalno nije, po meni tehnikalija riješi na način što će se tačno odrediti koji su to godišnji, periodični izvještaji ili oko kojih konkretnih stvari oni zaista mogu da se pozovu, da ne bi se stvorio utisak da parlament može stalno da pravi pritisak na njih i da ih konstantno zove da budu učesnici parlamentarnih odbora, odnosno nekih parlamentarnih ispitivanja. I da dođem do samog kraja, nisam pronašao ništa drugo što je sporno u ovom izvještaju. Pronašao sam mnoge stvari gdje se konstatovao napredak, gdje su se konstatovalo da smo brojne stvari koje oni misle da su bile važne, da su već implementirane. U ovom članu 74 mi sada zaista nemamo na crnogorskom jeziku jer je to tek zakačeno, odnosno tek je poslato. Oni govore o tome šta smo mi uzvratili u pismu, šta smo mi jutros uzvratili u pismu, o našoj spremnosti i naravno što je za njih od suštinskog značaja, ali i za državu Crnogoru od suštinskog značaja,
ovo ne znači da će VD stanje u državnom tužilaštvu trebati da traje vječno, i ja sam protivnik toga i lično kažem da ukoliko se usvoji predlog zakona o državnom tužilaštvu, danom usvajanja, dan poslije, treba da otpočne dijalog svih političkih subjekata u pronalaženju trajnog i konkretnog rješenja za puni mandat, za čovjeka, znači za osobu, nije važno da li će biti muškarac ili žena, koja će biti izabrana u državnom parlamentu i funkciju vrhovnog državnog tužioca obavljati u punom mandatu, samim tim bi VD stanje koje je trenutno aktuelno prestalo. Jednu stvar sam zaboravio da kažem, vezano ko bi mogao da bude VD, VDT-a, niko ne pominje glavnu stvar, da oni sami konstatuju da vrhovni državni tužilac uskoro ide u penziju i da, kako oni to navode na engleskom jeziku, to izaziva slijepu ulicu, pa rješenja koja su ponuđena u ovom zakonskom rješenju ili koja su u zakonskom rješenju koje je na snazi, definitivno nisu trajno rješenje, nešto što je prihvatljivo. To i da nismo njih pitali, i sami to možemo konstatovati, tako da predlažem da odmah otvorimo dijalog i samim tim pokažemo veću političku zrelost u rješavanju ovog složenog pitanja. Eto, toliko. Ja mislim da smo jedan posao koji je toliko opterećivo građane Crne Gore doveli do samog kraja, uz ove tehnikalije za koje ja pozivam vladajuću većinu da ih inkorporira. Naravno, i opoziciju pozivam da ukoliko oni imaju neku sugestiju koja bi mogla da poboljša tekst, a da nije u suprotnosti sa elementarnim principima, smatram jako dobrom. Još jednom iskazujem veliku zahvalnost. Ne sjećam se da ovako dinamičnu komunikaciju sa Venecijanskom komisijom su vlasti imale u prethodnom periodu. Ja želim da se zahvalim i Evropskoj komisiji, predstavnicima Evropske komisije, želim da se zahvalim i komesarima sa kojima sam razgovarao u Briselu, ali i ambasadi Evropske unije u Crnoj Gori, koja je također pomogla da se ovaj dijalog ostvari. Sada, kada bi tražili neke, da tako kažem, greške, možda bi mogli da ih nađemo, ali definitivno nemam osjećaj da je ovakvo mišljenje bilo kakvo crveno svjetlo. Naprotiv, mislim da je više zeleno nego žuto, ali sve i da je žuto, građani Crne Gore iščekuju pravdu. Mi moramo da izađemo iz statusa quo, tužilaštvo je važna institucija. Ovo što se trenutno dešava, mislim da nikakvog nema osnova i da nam zaista veže i ruke i noge na našem evropskom putu. Mi moramo da se oslobodimo i da koračamo hrabro prema Evropskoj uniji i da isporučimo rezultate. Cilj ove vlade i cilj ove parlamentarne većine je da se isporuče rezultati. Imali smo problem sa Venecijanskom komisijom, mislim da smo ga riješili. Jako sam ponosan na sve ljude koji su radili na ovom zakonskom rješenju, ponosan sam na sve predstavnike parlamentarne većine koji su također dali veliki doprinos. Siguran sam da će sutra biti konstruktivna rasprava, a da ćemo već u narednim danima konstatovati da smo usvojili novi zakon o državnom tužilaštvu i samim tim otpočeli proces deblokade institucija sistema koje su vrlo važne za ostvarivanje pravde. Evo, možda sam nešto propustio da kažem, ali slobodno vi ili kroz pitanje ili kroz komentare, ja sam više nego raspoložen da odgovaram. Iz opozicije poručuju da je ovako mišljenje zapravo negativno. Da li će se sutra na plenumu zapravo naći ovaj tekst koji je Venecijanska komisija razmatrala, bez bilo kakvih dodatnih, da kažem, izmjena, a koje su u suštini bi bilo neke preporuke Venecijanske komisije? Dakle, ja sam rekao da dvije preporuke, po mom skromnom sudu, imaju prolaz u parlamentarnoj većini. Jedna se tiče da NVO bude biran na posebnoj listi, nikakav zaista problem, ne vidim to, to je zaista tehnikalija. I drugi koji može, da tako kažem, da poboljša tekst, jeste da tužioci nisu obavezni za posebne neke slučajeve da dolaze u parlament, nego da to bude zaista bolje precizirano kada se rade ti, da li kvartalni izvještaj ili šestomjesečni ili godišnji, tako da oni imaju tačan period kad mogu da ili za kakve potrebe mogu da dođu u parlament. Tako da to je nešto što je konstatovano u našem odgovoru, što je sada konstatovano u ovom članu koji nije bio u medijima, i nadam se da će ga parlamentarna većina usvojiti. Što se tiče parlamentarne opozicije, pročitao sam, šta god da su napisali Venecijanci, oni bi imali istu potpuno identičnu priču. Meni lično to nije ozbiljno.
Ja ne mogu da razumijem poslanike DPS-a koji su protiv promjene u tužilaštvu. Reći ću svoj lični sud, mislim da je to posljednja linija odbrane, ali ne vidim na osnovu i sinoćnih rezultata da im i ovakvo tužilaštvo bilo šta više može pomoći. Dalje, ko ima bilo koje pitanje? Izvolite. Duško Mihilović iz Pobjede. Izvolite. Jedna od, da kažem, uslovno rečeno zamjerki je vezana za izbor prostom većinom članova tužilaštva sa red uglednih pravnika. I tu daju neke alternative da bude kvalifikovana većina. Sada ste razmišljali o tome eventualno da se to inkorporira? Tačno. Tačno je. Vaši navodi su tačni. Oni misle da to može da stvori politizaciju. Onda daju varijante kako bi to moglo da bude. Ako bi bilo kvalifikovanom većinom, mi ne bi ni do sad imali situaciju koju imamo trenutno sa VD-om VDT-a, da smo uspjeli kao društvo i meni je žao što do sad nismo uspjeli. Mi mislimo da jedan vid jeste koji je usvojen u odnosu na prethodno mišljenje Venecijanske komisije, jeste da imamo takozvani external body, odnosno da makar jedan od tih pet uglednih pravnika ne bude baš biran na način jednostavnim predlogom parlamentarne većine, odnosno njegovom prijavom ili njenom prijavom, već da to damo NVO-u. U ovom rešenju sumnjam da možemo doći u ovom koje je na snazi i koje će biti sutra, mislim da tu nema prostora da se ta izmjena takvog vida napravi, jer bi nas to dovelo u dodatnu komplikaciju. Došli bi u jednu paradoksalnu situaciju da treba VDT-a da izaberemo sa 2/3 i da možda treba nekog uglednog pravnika da izaberemo sa 2/3. Mislim da bi dodatno blokirali proces. Ne smatram ovo nikakvom politizacijom iz prostog razloga što je u Crnoj Gori demonopolizowana politička scena. To je prva stvar koja se desila, a drugo, zaista, mislim i tvrdim, imam pravo na to, mislim da to mišljenje dijelite i vi, da u Crnoj Gori zaista postoje ljudi koji, ukoliko se prihvate neke dužnosti, zaista neće biti baš tek tako skloni da slušaju bilo čija mišljenja, pa nezavisno dolazilo ono od političara ili od ljudi koji imaju neki uticaj. Samo za VD, VDT, mislim preporuka da ipak bude iz... Jeste, preporuka... Preporuka jeste, ali oni konstatuju sami, što govori o razumijevanju i mi smo oko toga imali debatu, da ovo sada što imamo na snazi, ovo sada što, situacija koju imamo sada na snazi, zapravo otvara jedan prostor koji je gori nego ovaj što je predložen. Zašto? Zato što se sada, ako se neko sad izabere za VD-a, VDT-a, on tu može ostati do beskonačno. On tu može ostati do penzije. Dakle, gospodin Ivica Stanković odlazi samo za to što ispunjava uslove za penziju. Da je on, na primjer, 2-3 godine mlađi, on bi bez problema mogao da ostane te 2-3 godine. U VD stanju naše zakonsko rješenje koje je predloženo onemogućava to. To omogućava samo jednom licu da može da bude biran maksimalno dva puta po 6 mjeseci. Što znači da ako ovo VD stanje potraje, za šta nisam, i ne bi volio bih da izaberemo čovjeka u punom mandatu, bilo ko bude VD neće moći da, maksimalno će moći da bude godinu dana. Nakon toga će morati da dođe drugo lice. Neće moći isti čovjek da se ponaša kao da je izabran u punom mandatu jer ima osjećaj da ga niko ne može promijeniti. Tako da mislim da je to napredak i njima je objašnjeno i... Ako čitamo, taj prvi stav je tako kao što ste vi rekli, ali u nastavku oni sami konstatuju da dolazi do jedne slijepe ulice i da je njihovo mišljenje, potpuno kompatibilno sa mišljenjem vlade Crne Gore, da treba otvoriti široki dijalog da se VD stanje u potpunosti prevaziće, da nemamo situaciju da neko bude VD nego da imamo nekog u punom mandatu. Mi smo na odborima iz opozicije vezani za to zamjerku da je negdje to što... VD, VDT može biti, sad davali su primjeri bez omalovažavanja iz vodovoda, da demotiviše ljude u suštini negdje da se prijave. Može i tako da se... Može tako da se... To je znači 6 mjeseci nekog posla, ono se ostaje bez primarnog posla i to su primjeri. Sve je istina, ja ću reći moj lični stav, koji sam iznio i na tim javnim konsultacijama, ja mislim da je suprotno da će biti motivirajuće. Kako? Mislim da neko ko bude izabran za VDT-a, da će imati motiv da u jednom vremenskom periodu koji nije predug, pokaže i dokaže se i ubijedi
sve da on treba da bude izabran u punom mandatu za VDT-a. Dakle, treba da djeluje motivirajuće. Ako neko to samo doživi kao jednu epizodnu ulogu gdje će doći 6 mjeseci samo reda radi i onda će otići, to je drugo. Ali može da djeluje vrlo motivišuće u smislu da neko ko se prihvati posla u jednom kratkom vremenskom periodu otvori fioke, prikaže neke rezultate i kaže ja želim ovaj posao da nastavim da radim u punom mandatu i moji rezultati govore u prilog tome. I na taj način potpuno razoružava bilo koga ko bi iznio neku konstruktivnu kritiku u odnosu na to. To je moja logika, ne znam da li će to funkcionisati u praksi, ali se slažem sa mišljenjem Venecijanske komisije da mi što prije treba da dođemo u situaciju da nemamo više VD stanje u državnom tužilaštvu.